Nije moć u Hrvatskom saboru, u parlamentu. To je jedna velika iluzija. Ali moć očito želi krenuti. Moć, politička moć, se već u cijeloj Europi odvija se u neformalnim grupama gremija, političkih gremija, koji donose stvarne političke odluke, one se samo tehnički provode preko izvršne vlasti i vlade i na kraju zakonski uređuju u parlamentu. Sumrak parlamentarne demokracije je već dugo vremena na djelu u cijeloj Europi, pa tako i u Hrvatskoj. Izvršna vlast dominira. Po Ustavu vlada odgovara Hrvatskom saboru. U praksi, u stvarnom političkom životu je obrnuto. Dominira politička vlast, a Sabor je samo jedna pozornica na kojoj se već, koji se izglasavaju već davno ranije i donete na drugim mjestima da. Odluke. Gospodine, koliko vi imate glavnu svako odobravanja? Ne, nego, nažalost je tako.